Na terenima fudbalskog kluba Omladinac u Brestovčini počeo je treći međunarodni turnir u fudbalu Stars Cup 2018. Ove godine učestvuje 36 klubova sa 80 ekipa raspoređenih u 4 kategorije od 2006. do 2009. godišta. Što se tiče ovog turnira, on prije svega ima zadatak da promoviše sport, posebno fudbal, a kažem kroz veliki broj djece, učesnika, trenera, gledatelja promovišemo naš grad i opštinu Gradiška uopšte. Turnir je podržala i lokalna uprava. Svaki sportski događaj velika je promocija Gradiške i cijele regije, rekao je Milenko Pavlović, predsjednik Skupštine opštine Gradiška, otvarajući turnir. To je jedna prilika za druženje, pogotovo ovih mladih dječaka i djevojčica, koliko vidimo u nekim ekipama, jer je to po pravilima i propisima FIFA sasvim dozvoljeno i u redu. I da želja nam je da takvih turnira u raznim sportovima bude što više. Znači, druženje mladih na sportskom nivou je nešto što ostavlja traga u njihovim životima dok god mogu da se bave sportom, da šire prijateljstva, druženja, ne samo u svojoj zemlji, nego i van svoje zemlje. Prvog dana turnira na teren su izašli dječaci rođeni 2006. i 2008. godine, ukupno 40 ekipa, među kojima Crvena zvezda, Čukarički i Vojvodina iz Srbije, kao i brojne ekipe iz Republike Srpske te Federacije Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Ovo je lično meni drugi put da učestvujemo na turniru Stars Cup u Gradišci i samim tim i fudbalskog klubu Crvena zvezda. Prošle godine smo bili, poneli prelepe utiske i na poziv organizatora, pre svega Saša Race i njegovog fudbalskog kluba, rado smo se odazvali. Ove godine učestvovat ćemo sa 4 generacije, danas sa 2008. i 2006. sutra sa 2009. i 2007. Posećujemo mnogo turnira u zemlji i regionu i ovo spada sigurno u red najorganizovanijih turnira i kada smo dobili poziv jednog trenutka se nismo dvoumili jer smo znali šta nas čeka, pre svega dobri tereni, dobre ekipe. Ovo je nama drugi put. Znači, prošle godine smo bili ovde sa generacijom 2007 i 2005. Prošle godine smo osvojili turnir. Sjajna organizacija i prošle godine. Očigledno da je ove godine još bolje. Je organizovano, znači raste ovaj turnir fenomenan. Ja bi se zahvalio velikom sportskom mom prijatelju Saši Race koji nam je omogućio da budemo i uvijek će se rado odazvati u ovom sjajnom turniru. Ovdje veliki broj učesnika, mladih fudbalera, znači li to da ima veoma talentovani djeca? Naravno, mi usko i sarađujemo sa školom fudbala i ima puno, i koliko ja vidim po broju učesnika da svake godine sve više se prijavljuje. Utisci su fenomenalni, kad god dođemo u Republiku Srpsku dočekani smo kao pravi gosti, fenomenalni ste domaćini i turnir je organizovan na visokom nivou. Kod nas je to organizovano dosta drugačije. Mi imamo zvanične lige mlađih kategorija koje su organizovane u gradskim savezima. Deca se takmiče, imaju letnju, imaju zimsku ligu i u principu mi više idemo iz tog nekog poslovnog prijateljstva, saradnje sa klubovima, zato odlazimo na turnire. Uglavnom su takmičenja zasnovana u Republici Srbiji. Drugog dana turnira nastupit će dječaci rođeni 2007. i 2009. godine. Između ostalih tog dana će osim Crvene zvezde nastupiti i Zagrebački Dinamo. Domaćin turnira će imati predstavnike u svim kategorijama. I u nedjelju će takmičenje početi u 10 časova. Finalne utakmice obe kategorije biće odigrane oko 17 časova i 30 minuta. Dođite i podržite male majstore fudbala.